Vusu. Još jedna duga lopta ka Severini, ovoga puta stiže do nje, bivši futbaler Den Haga, Severina, Severina šutira, Stamenković brani Severine. Svetozar Marković sigurno najopasniji u ovim situacijama, Zahid na bližu stativu na kraju, baš da nije zahvatio loptu. Dobrinska kača, Pejević prebacuje loptu za Udovičića, Tumbasević. Još uvijek Janko Tumbasević sa loptom, Veličković. Veličković, Veličković pokušava, prvi udarac domaćih u okvir gola. Nije uspio. Zahida dođe do lopte, sada velika šansa za mladost, ako nema ofsajda. Veličković, kakva odbrana Jovanovića. Podignuta zastavica, još jednom je Aleksandar Jovanović pokazao koliko je kvalitetan čuvar mreže. Goh, prilika možda i za šut Korejica. Goh šutira za malo preko prečke. Solidan pokušaj Goha i možda najopasniji napad. Centar Šutantića na dalju stativu, prilika za Kovačevića, ali Stojković ka Markoviću. Ne može Severina do lopta, ali ona stiže do Stojkovića. Duga lopta Rađela Stojkovića ka Zahidu, dobar napad, Baždar, Baždar gađa i ne pogađa. Dobar potez Zahida. Lopta na desnoj nozi Sameda Baždara, možda je mogao iz prve da šuti. Kastiljo Marković, pa ponovo Antić, Ovusu. Sačuvao je loptu futbaler iz Gane, Ovusu. Za Goha, Zahid. Dobri gleda ovaj napad Partizana, Zahid zalama. Sada i nema rešenja, sada šutira Stamenković brani. Kao da su ubacili u višu brzinu futboleri Partizana pred kraj prvog poluvremena, ali sada Stani. Levo je Antić. Nema prostora za centar šut pored Ćirkovića. Zahid. Centar šut Zahida na dalju stativu. Odličan Stamenković. Tinović pokazuje koliko iskustvo znači. Evo dobro glapa da Lučanac u završnici prvog poluvremena. Veličković. Utrčeva i Varjačić. Dosta prostora ima, dobar centar šut. I dobro centrira. Evo šanse, evo i gola. Vodi mladost 1-0 od 44. minuta. Strelac je Petar Bojić. Partizan je propustio da realizuje nekoliko prilika i onda dobar napad mladosti. Lopta na desni bok. Mladost vodi 1-0. A evo i kraja prvog polovremena koje su Anti za Natka. Natko za Zahida, mnogo prostora. Zahid šutira, nije zahvatio loptu kako je želeo, ali je Ćirković u svakom slučaju blokirao. Ponovo Zahid, lep dribling, još jednom Zahid. Severina. Njegov centar šut na dalju stativu. Evo dobre prilike, odličan Stamenković. Stigao je do lopte Natko. Prva velika prilika za Partizan u drugom poluvremenu. U trećem Kovačević. Veličković, nova kontra mladosti koja može da bude veoma opasna. Ćirković šutira za malo preko gola. Dobar kontranapad. Udovičić. Evo nove prilike za mladost i to velike. Kakav promašaj Veličkovića. Prošetao se Veličković uz malo sreće kroz odbranu Partizana i malo nedostaje sezone. Ovo je 25. star za Tumbasevića i Udovičića. Natko za Zahida, ostavljena lopta za Stojkovića, šut Stojkovića, Zahid pokušava, Stamenković u padu, brani nogom, Stojković centrira, Natko se namešta, Natko ka Zahidu, Zahid i on je izblokiran,
svi futboleri u plavim dresovima u svojih 16 metara, prejaka lopta ka Lulua za Stojkovića. Bojić. Lopta ka Pejoviću. Lep lažnjak Pejovića. Kovačević je pored njega. Bojić pa Pejović. Dobar centar šut, evo nove prilike, pored gola. Feličković. Kakva greška Kovačevića, Friday nema gola. Šta su sada radili defanzivci Partizana? Nesporazum. Očekivao je Kovačević da će ta lopta. Trifunović. Prolazi Trifunović. Lopta za Natka, dupli pas njih dvojice. Trifunović! Zašto nije šutirao? 77. minut. Goh, lepo za Natka. Dobar napad. Natko, Trifunović. Mnogo je tu futbolera da bi lopta prošla kroz sredinu. Obusu za Antića. Evo šanse za Kalulu. A Kalulu... Još uvek Kalulu, bit će lakše brane futboleri mladosti, kao da pada ta neka motivacija kod futbolera Partizana nakon poraza od Napretka. Ovo može biti druga utakmica u nizu na kojoj Partizan ne daje gol. Evo velike šanse i izglednih prilika za svoj tim. Antić. Zahid. Natho. Ponovo mnogo futbolera oko njega, izlači iz gužve loptu Natko, ali Kalulu predaje tu loptu Stamenkoviću. Zahid. Traži loptu Trifunović, još uvek Zahid, Zahid. Lepo ka Natku, za Zahida, sjajan dupli pas, Zahid, velika šansa, gol je! Nemanja Nikolić ubacuje loptu u mrežu, 85. minut, Partizan stiže do 1-1. Prelep dupli pas. Natka i Zahida ponovo su pokazali kakvi su majstori. Nikolić je šutnuo loptu ka mreži. Varečić nije uspeo da je spreči. 9. minut. Centar šut Varečića. Ne izgleda loše, ali... To je to što se tiče prve utakmice nedeljnog programa. 26. kola Mozartbet Super Lige. Mladost u Lučanima protiv Partizana, 1-1 po bod i za jedne i za druge. Evo i pozdrava Duljeja i Sivića. Idemo...